Pé, o Chicago. Nisam čuo ove, samo na srpski radio se čuo. Ovo je internet, internet radio sa jednu staciju, direktno. Treba da doprinesu većoj trgovinskoj i ekonomskoj saradnji, a obe zemlje zainteresovane su za stvaranje zajedničke kompanije, rekao premijer Vučić posle razgovora sa belogorskim kolegom u Minsku. Izjava Hašima Tačija nakon dijaloga u Briselu pokazuje da Priština nije voljna ili sposobna da održi svoju reč duže od 2 minuta i da ne rade ništa u skladu s onim što je dogovoreno, rekao premijer Vučić za portal Politico. Odbornici Skupštine grada razmatraju rebalans budžeta, predlog da Direkcija za građevinsko zemljište postane javno preduzeće, kao i odluku o reprogramu za izmirenje dugovanja po osnovu naknade za građevinsko zemljište.
dva mađarska ledolomca razbila ledeni čep kod Pupinovog mosta. Temperatura u Beogradu minus 1 stepen. Premijer Aleksandar Vučić izjavio u Minsku da dobri i prijateljski odnosi Srbije